Kao što ste vidjeli, tema je kako voljeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Odnosno, to je nastavak ovo nekoliko dersova naših koji smo imali posljednji, gdje govorimo o uputstvima kuranskim, kako insan da se ponaša, kuranske smjernice u odgoju. Pa smo došli do trenutka gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala traži od vjernika da moraju voljeti Allaha subhanahu wa ta'ala i podučava Allahovog poslanika, onda Allahov poslanik podučava ashabe preko Allahove knjige kako da se ophode prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kako da ga vole. Jer ljubav je osnova ove naše vjere. Pazite, puno ljudi govori kako to ljubav ili nekako pokušavaju da negiraju da je ljubav jedna od tih faktički najbitnijih stvari. Mi kažemo ljubav i poniznost. Još negdje stoji kad govori ehli sunnet wal džemaat, ti učenjaci ehli sunneta kažu prava vjera je između nade i strahopoštovanja. To je jedna stvar ili straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, džaba insan sve ovo da radi, džaba insan da se muči, džaba insan ako nema ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, ljubav moramo da razvijemo. I puno puta kad neko hoće nekog da uči nekim propisima vjere, ne treba plaho da ga uči odmah nekim propisima vjere. Prvo što treba da ga nauči jeste da zavoli Allaha subhanahu wa ta'ala, da zavoli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da zavoli vjeru, a onda će doći rezultat svega toga. Vi znate da kad je u pitanju ova dunjalučka ljubav, kad je u pitanju da momak voli djevojku ili djevojka momka, kad je u pitanju da insan radi Allaha, što kažu, voli insana, puno stvari radi što tamo ta drugi neko koga on voli, što kažu želi te stvari ili on voli te stvari, pa onda osoba čak i neke stvari nisu ti drage, ali da bi udovoljio toj tamo osobi koju voliš, onda radiš neke određene stvari. Tako bi trebalo da bude i sa nama, kad je u pitanju uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ga volimo, treba da radimo i da dokažemo što je zapravo ta naša ljubav prema njemu, da dokažemo našim djelima. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje prave vjernike. Pazite, opisuje prave vjernike, odnosno pravi jedno upozorenje i opisuje kakvi su vjernici. Upozorenje glasi: Ja ljudine amenu, o vjernici, me jertedde minkum andini, ko se od vas odmetne od vjere. Znači, nemoguće je da se niko nije odmetnuo. Ili da ljudi ne popuste, da ljudi ne nađu neki novi pravac u datom trenutku. Puno ljudi krene, pa onda odjednom ga nema, sve to batali. Pazite, sa tim ne može da naudi ni Allahu subhanahu wa ta'ala, niti može da naudi vjeri, niti može da naudi biznillahi ta'ala vjernicima. Ko može da naudi? Samo sebi. Samo sebi pravi problem u svemu tome. Jer u hadisima stoji gdje kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad bi bili svi ljudi kao najbogobojazniji čovjek na svijetu, to Allahu ništa ne bi doprinijelo. To Allahu ništa ne bi doprinijelo. S druge strane, kad bi bili svi kao najgoriji čovjek na svijetu, to Allahu ništa ne bi oduzelo. Kome to šteti? Nama. Kome je dobro ako smo dobri? Nama. Ništa mi, nemoj neko da se umišlja, ako mi to sad vjerujemo u Allah i praktikujemo, mi to nešto Allahu subhanahu wa ta'ala činimo nešto to da bude još uzvišeniji. On je Allahu Ekbar, najuzvišeni. I nema potrebe ili ne može da bude i uzvišen, to se ne spominje, nego on je najuzvišeni. Htio ti ili ne htio, htio ja ili ne htio. I nemamo potrebe mi to na takav način da se obhodimo. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ko se odmetne? Fesaufe yatillahu biqaum. Allah će nakon ti što odu, nakon ti što napuste vjeru, fesaufe yatillahu biqaumin
yuhibbuhum wa yuhibbun. Pa Allah će doći sa ljudima, izvešće druge ljude, druge generacije koje će volet Allaha subhanahu wa ta'ala i on će volet njih. Pazite, to su te najbolje generacije koje će doći, koje vole Allaha i Allah njima uzvrati, pa i on subhanahu wa ta'ala voli njih. Ovi što odu, znajim se gdje će im biti mjesto. Mjesto im je već određeno. Ali nemoj da misle na udiće Allahu subhanahu wa ta'ala, nego će doći nove generacije koje će biti pokorne Allahu subhanahu wa ta'ala i kaže njihova osnovna osobina bit će voleće Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala opisuje kakvi će još biti dobri vjernici koji budu došli nakon što odu ovi koji ne valjaju. Biće ponizni jedni prema drugima. Biće ponizni prema vjernicima. Pazite ovo, ova poniznost koja spominje. Da li smo stvarno ponizni jedni prema drugima ili nismo? Zaslužujemo li ovu osobinu ili ne zaslužujemo? Hajde recimo prvu osobinu, alhamdulillah, volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta nam je sa drugom osobinom? Jesmo li ponizni jedni prema drugima? Gledamo li, što kažu, sebe da smo malo ono veći, puni, bitniji nego drugi ili ne gledam? Mnogo bitna stvar, ovdje čovjek da podvuče crtu i da kaže borit ću se da imam i ovu drugu osobinu. Da budem ponizan prema ljudima. Odnosno da ne osjetim ni trun oholosti prema drugima. Dalje kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala, treća njihova osobina, izzetin alel kafirin. Prema nevjernicima neće biti ponizni. Što znači neće biti ponizni? Neće im praviti nepravdu. Neće im praviti zulum. Ali neće osjećati tu poniznost kao što osjećaju prema svojoj braći i vjernicima. Dalje što spominje, borit će se na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu i neće se bojati ničijeg prijekora. Pazite, posljednja stvar koju ćemo, što kažu, oduzmemo iz ovog kuranskog ajeta, neće se bojati ničijeg prijekora. Ovdje sad kad insan hoće da praktikuje Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, ne treba da se boji ničijeg prijekora. Međutim, dođe situacija kad ima nešto da se bira u šerijatu. Šejhul Islam Ibn Tejmija, brate, pažnju kako je taj čovjek u tom njegovom vremenu, što kažu, prevazišao sve druge. Kažu, pravi učenjak, pravi alim jeste onaj koji od dvije dobre stvari poznaje onu koja je bolja i uzme da radi onu koja je bolja i od dva zla vidi koje je veće zlo pa pobegne od toga zla. Lako je kad imaš dobro i zlo da vagaš. Imaš ovdje, ovo ti je, ne znam ti, ovo, direktno znači nudit će tebi, nudit će muslimanima, nudit će vome, sve to dobro. Drugo vamo vidiš, ovo lijepo prolazi, dobro ima tu, dobro prođe. Lako je, meni tu izvagam šta ću dobro i zlo. Međutim, kad se pojave dva dobra, a ti izabereš bolje, koje će biti manje, što kažu štete, ili neće napraviti problema. Ili drugo, zlo kad dođe, zlo, opet imamo dva zla, odnosno prva stvar koja će više pomoći ljudima i da bude i za sebe dobra i za druge dobro. I druga koja će biti opasnija, da ukloniš onu koja je opasnija. Koja je opasnija? E kažu, to je pravi učenjak da gleda. Ne treba čovjek zbog nekih sitnih stvari sad dostavi krupne stvari. E samo što nekad šejtan ti zatvori oči pa ti ne vidiš da li je to krupno ili sitno, nego teraš svoj njad. Teraš svoj njad. I onda preko tog injata ne da ti šeitan da otvoriš oči da vidiš dok ne udariš glavom. Kad udariš glavom, onda dođe situacija pa čovjek kaže, šta mi je ovo htjede, mogao sam bez svega ovoga. U hadisu Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. koga bilježi imam Buhari, stoji da je Allahov poslanik rekao, thalathu men kunne fihi vođede bihinne halavetel iman. Tri stvari ko bude posjedovao, osjetit će pravu slast imana. Pazite, ove tri stvari mnogo bitne. Puno puta stižu pitanja, ja klanjam, ali nešto nemam neki ledet u namazu. Dajem zekat, ali ništa nešto ne osjećam. Dajem, ne znam ti, obavio sam hač, ono čisto samo, eto, što kažu, obavi hač, ništa nisam osjetio posebno. Ko bude imao ove tri stvari kod sebe, ova tri svojstva, osjetit će pravu slast imana. Prva stvar je najbitnija, jeste da voli Allaha i Allahovog poslanika od svega više. Znači da su nam uvijek na prvom mjestu. Evo ovdje sad se vaga i gleda se.
Ovdje se sad gleda da li nam je preći Allah spantala od naših porodica, što ćete kasnije kad budu došli sljedeći ajci. Da li nam je preći uzvišnji Allah spantala od naših poslova, ako su nam haram, i ti pokušavaš na haram poslove, vi ćeš ja volim Allaha više od svega, neka me malo da zgrnem. Znači ideš na haram, onda ponašanje koje mi imamo ili naš ahlak koji imamo, pa udovoljavamo našem nefsu, našim strastima, da li nam je to u tom trenutku preći ili Allah subhanahu wa ta'ala? Šta volimo u datom trenutku? E tu čovjek treba da pogleda da li stvarno voli Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahov poslanika od svega više, ili mu se nešto tu umješalo. Ako nam se umješalo, onda nemoj da očekuješ, ili da kriviš nekog drugog što nema tog lijepog osjećaja i tog uživanja u ibadetima. Druga stvar koju Allahov poslanik spominje jeste da voliš insana striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da voliš brata muslimana, da voliš znači svog prijatelja, svog onog, čak i ako ti je rodbinska veza, ali imaš to opet na prvom mjestu, treba sve to da bude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da voliš insana striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da nemaš nikakvu drugu korist. I čovjek kad se sretne sa bratom muslimanom, a nema nikakvu drugu korist, osjeti se ta energija bratska. Osjeti se ljepota, osjeti se da se čovjek, što kažu, napuniš se energije. Napuniš se energije. Imao sam jedno pitanje skoro. Neke žene su radile zajedno i sad čak nisu ni muslimanke, nego ne muslimanke. I pitanje, kaže ova jedna, ja mnogo volim tu ženu. Ali ako joj kažem da je volim, bojim se, shvatit će me pogrešno, optužit će me da sam nastrana. Pazite, optužit će me da sam nastrana. Kod nas u islamu ne smiju da budu takve optužbe bez, što kažu, jakih, validnih dokaza. Kod nas, Allahov poslanik kaže, kad neko od vas zavoli svoga brata u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, neka mu to kaže. Čak su i u predaji, neka ode na njegova vrata, neka mu pokuca i neka mu kaže, tako mi Allaha ništa drugo, samo radi Allaha te voli. Pazite, e onda se razvija ta veza, ta bratska ljubav, to poštovanje, ti kad ti neko kaže, volim te radi Allaha, nekad i da ti zasmeta nešto ti, ne mogu sada mu ništa kažem, naš, rekao je da mi voli u ime Allaha, kako sada ga uvrijedim, kako sada ga, ima tu nešto što čovjek posle sprečava sebe, da reaguje na neka njegova djela ili čak neka nedjela koja nisu dobra, ali u datim trenucima zbog toga što postoji ta ljubav u ime Allaha spontano ti kažeš on je dobar insan, on mene voli, ja sigurno to vjerujem u to, ali u datim trenucima ne umije da se ponaša i neću da mu zamerim za to. Pazite na koji način islam pravi tu vezu među ljudima, odnosno to neko islamsko bratstvo koje se spominje. I treća stvar u hadisu Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. koja ukazuje ili koja nam doprinosi da osjetimo slast pravog imana, jeste da čovjek mrzi da se vrati u kufr. Da mrzi da se vrati u džahilijet. Šta je džahilijet? Džahilijet je predislamsko vrijeme, predislamsko doba, kad su ljudi obožavali kipove, kad su ljudi voleli mnogo te svoje kipove. Pazite koliko su voleli te kipove, kaže, pored sebe kad spava ima kipa, onda nosi ga na putu, onda kad treba da se, ne znamo, ženi provode kod kipa, kad treba da mu se rodi dijete, prvo dijete ponese kod kipa, sve je bilo to direktna veza sa kipom. Vidite kasnije kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od vjernika da im uvijek uzvišeni Allah bude na pamet i da više vole Allaha nego što vi mušnici vole svoje kipove koji su dano noćno nosili svoje kipove u sebe. To je isto kao ono kad ti neko dadne neku hama ili ne smiješ da se odvojiš od nje. Nego ne smiješ da pomere, kaže oni su tako imali te svoje kipove, nisu smeli da se pomere od ti kipova. E sad, kaže uzvišeni Allah, odnosno Allahov poslanik Muhammed s.a.v., da mrziš da se vratiš u kufr, u nevjerstvo, kao što mrziš da budeš bačen u džehennemsku vatru. Šta bi za nas glasilo kufr i nevjerstvo ovdje sad? Grije, da se čovjek vrati u grije. Da čovjek prezire svoj grije. Da mu je ružan taj grije, da mu je sama pomisao da krene opet nekim lošim putem, teže mu je to nego da bude bačen u džehennemsku vatru. Hoću vatru, izgorite me, ali ne možete da idem tim istim putem. Ne džehennemsku vatru hoću, nego hoću ovu dunjalučku vatru, samo da ne idem tim istim putem. Kao što mrzi da bude bačen u vatru.
prezire, teško, voli da bude bačen vatru, kaže vatra je jedan najteži vid smrti. Najteži vid smrti je vatra. Pa smo jednom davno spominjali ovdje, ako se sjećate, ako bi čovjek bio primoran da izabere od dva teška načina smrti, da bude utopljen, odnosno da se baci u more, ili da se zapali i izgori, kaže, bira da se utopi u more. Lakša smrt nego vatra. Lakša smrt nego vatra. Ovo spominje, ako bi došlo situacija, da se zapali lađa. Šta treba čovjek da radi? Kaže, u toj situaciji nema mu spasa, on će kada da izgori, da sve to skaču u vodu, ali pazi, u vodu direktno skakanje ne znači smrt odmah. Pa neko kaže da se ubije prije vremena. Nije to da se ubije prije vremena. Nego, i postoji mogućnost i dole nekako da se izvuče, ali ako bi došla situacija da se bira, kaže, lakša je smrt da se utopi nego da insan izgori. Pa vidimo iz ovog hadisa, ovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koliko je bitno da čovjek posjeduje ove tri stvari da bi mogao doseti pravu slast imana, a to je da voli Allaha subhanahu wa ta'ala na prvom mjestu, onda Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažu zamišljaci, ne prima se samo izgovor, ja volim Allah. Ne prima se samo izgovor, ja volim Allahovog poslanika, bez dijela. Bili su ljudi za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. koji su u glas rekli, mi volimo Allaha i volimo poslanika. Pa kažu mu fesiri, uzvišeni Allah poslao im je ajet sa kojim je iskušao te ljude. A ajet glasi, kul in kuntum tuhibbun Allahe fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Recite, vi što kažete da volite Allaha, recite, ako kažete da volite Allaha, onda mene slijedite, odnosno slijedite Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer Muhammed se obraća tim ljudima, mene slijedite, pa će vas Allah zavoljeti i grijehe vam oprostiti. Znači, prvo ispit jeste, ako neko kaže ja volim Allaha subhanahu wa ta'ala, da vidimo šta slijediš od vjere. Šta imaš ti od svojih dijela, šta ti radiš kao vjernik, čime se baviš, je li ti sve u životu haram ili ti je u životu halal, pa onda da vidimo da li ti stvarno voliš Allaha subhanahu wa ta'ala ili samo izgovaraš da voliš Allaha subhanahu wa ta'ala. Dolazi čovjek i kaže, o Allahov poslaniće, meta sa'a, kad će sudnji dan? Pazite, Allahov poslanik se prišute. Nije mu odmah odgovorio Allahov poslanik. Kad će sudnji dan? Nije mu odmah odgovorio. Ne zna Allahov poslanik kad će sudnji dan. Pa onda kad je taj čovjek otišao, kaže Allahov poslanik, gdje je onaj što je pitao? Pa se vratio čovjek. Kaže Allahov poslanik, a šta si ti spremio za sudnji dan? Šta si ti spremio za sudnji dan? Pa se kaže čovjek, Allahov poslaniće, nisam spremio mnogo namaza, niti mnogo posta. Ima neko da misli, farzove nije spremio. Farzovi moraju da se spremio. Nego nisam dobrovoljnog namaza i dobrovoljnog posta mnogo spremio. A farzove ne može da prođe. Jer drugi hadis, gdje dolazi čovjek i kaže, o Allahov poslaniće, kaži mi šta da radim da uđem u dženet. Pa mu kaže Allahov poslanik, 5 dnevnih namaza, ali mu kaže farzove, dobavlja. Pa mu kaže samo ono što je od farzova, nabrajamo Allahov poslanik. Kaže, niti ću dodat, niti ću oduzet, kaže ovaj čovjek. I ode. Kaže Allahov poslanik, ako bude kazao istinu, da neće ni dodat, ni oduzet, ući ću u dženet. E sad dženet ima svoje dereče. Dženet ima svoje dereče. Pa ako hoće da se penje i da ima bolje deređe, on će više da radi dobrovoljnih namaza, dobrovoljnog posta, dobrovoljnih ibadeta, sadak i tako dalje. Jer kako kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. u dženetu ima 100 deređa. Ima 100 deređa. Pazite, 100 stepeni. Razno, razno će biti. Pa oni koji su na gornjem stepenu, znaće da imaju ljudi koji su ispod njih. A ovi od ozdo neće žudet za onim što je gore. Ovi sa doljnjeg stepena neće žudet, ali neće imati blagodati ko što imaju ovi gore ove blagodati. Allah subhanahu wa ta'ala je svakom svoje mjesto odredio i dao mu ono što mu je najbolje na tom, u tom trenutku ili u tom njegovom dijelu dženeta. I kaže čovjek, Allahov poslaniće, nisam spremio mnogo namaza, niti mnogo posta, ali volim Allaha i volim Allahovog poslanika.
Pazite, iskrena ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, iskrena ljubav prema Allahom poslaniku. Kažemo Allahom poslaniku, inneke ma'a man ahbab, ti ćeš biti sa onima koje voliš. Ti ćeš biti sa onima koje voliš. Pa kažu ashabi, nismo se ničemu obradovali od kako smo primili islam, kao što smo se obradovali u ovom hadisu. Nismo se ničemu obradovali. Znači, mi volimo Allaha, ashabi su govorili, mi volimo Allaha, volimo Allaha poslanika, bit ćemo ako Bog inšala sa njim uz još djela koja budemo radili. Također, kad čovjek spominje još ajeti koji govore, šta čovjek, gdje mi to griješimo? Ajet koji govori kad čovjek pogriješi ili da prednost nečemu što ne treba, izgubi se ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala u potpunosti, ta prava ljubav. Vi znate kakva je bila ljubav Ibrahima alejhi selam prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibrahim je bio poseban, zato je i dobio nadimak Halilullah. Halilullah, miljenik Allahov subhanahu wa ta'ala. Pazite, kad je htio dijete da zakolje ono što mu je najdraže, ono što mu je, što kažu, dio njegove džigerice, ono koje je čekao godinama da se pojavi, htio je da ga žrtvuje radi Allaha subhanahu wa ta'ala. E sad čovjek ovdje da vidi gdje smo mi u svemu tome. Uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kul in kane aba'ukum, reci, ako su vam očevi vaši, pa onda nabraja sinovi vaši, i braća vaša, i rod vaši, žene vaše, i kuće vaše, i trgovina vaša, ako su vam draže od Allaha subhanahu wa ta'ala, vaša bogatstva, i od borbe na Allahovom putu, onda čekajte da Allah svoju odredbu donese, Allah neće uputiti na pravi put griješnike. Kažu, pazite, ovdje Allah je postavio sve, i prije, što kažu, što ne bi smelo da se pomiješa sa njegovom ljubavom. Ne smije da se pomiješa. Znači, opet, volim porodicu, volim djecu, volim roditelje, volim novac, volim kuću, sve je to jedna stvar, ovamo je posebna stvar. Jer, kažu, insan ne može da svoje srce očisti u potpunosti od ljubavi prema dunjaluku. Mnogo je teško. Uvijek ima nešto da čovjek na ovome dunjaluku voli. Pa se kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Hubibe ilaje min dunjakum. Što se tiče vašeg dunjaluka, ja volim, pa onda šta voli Allahov poslanik? Znači, dato mi je da volim žene i mirise. A odmor moga oka, radost moga oka, sreća moja je u namazu. Znači, Allahov poslanik je nešto volio od ovoga svijeta. Kažem, nemoguće je da nešto 100% kaže, ne, moje srce je da baš ništa ne voli od ovoga svijeta. Čovjek malo ogladniji, pa mu se nese neka lijepa hrana, što je dobra hrana, znači odmah si nešto voliš tu hranu, ogladniješ, nije bitno. Uglavnom, nemoguće u potpunosti, ali samo je bitno da se ne miješaju ove dvije ljubavi. Kažu islamski učenjaci, kad pominju vjernike, vjernici kad je u pitanju uzvišnji Allah i ljubav prema njemu su na tri stepena, odnosno tri kategorije. Prva kategorija jeste ona koja obavlja sve nafile. Pazite, nafile obavlja. Bori se preko nafila, preko dobrih, što kažu, tih dijela, pored farzova i vađiba, obavlja nafile. Čuva se mekruha, pored toga što se čuva harama, zabranjenih stvari, čuva se mekruha. Kažu, to je najbolja kategorija, to su poslanici i oni koji su u vrhu gore do poslanika. Druga kategorija, kaže, oni koji nekad znaju da propuste određene sunnete i rade određene mekruhe, ali čuvaju vađibe i farzove. Čuvaju vađibe i farzove. Klone se harama, a upadnu nekad u neki mekruh. Pa ima mnogo mekruha, mi dnevno kad bi brojali mekruhe koje učinimo, to je znači mnogo, mnogo. Ali imaju mekruhi koji kad se više puta ponavljaju, kaže, ne prelazu haram. Zato čovjek ne smije ni na mekruhu da ustraje, nego se desi čovjek učini nekad neki mekruh. Ali to ne znači da čovjek sa tim gotovo, sad je propao. Taj mekruh briše, estagfirullah jarab. Taj mekruh briše sadak koju podijeli na ovom putu. Taj mekruh briše lijepa riječ. Taj mekruh briše dobro djelo koje čovjek učini nakon njega. Kaže, ovo su pobožnjaci, ovi koji se ovako ponašaju, brate pažnju, koji ponekad ostavljaju nafile i ponekad upadaju u mekruhe, to su kaže pobožnjaci ljudi. Pobožnjaci, salihun, dobri, pobožni ljudi.
i loši, ili ta posljednja kategorija jeste kategorija koja ostavlja farzove, ne interesuje farzovi i čini harame, oni su na tom najtanjem ili najnižem stepenu kad je u pitanju vjera i kad je u pitanju ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Malo čas sam spomenuo koliko su mušrici vodili računa o svojim kipovima i voljeli svoje kipove. Isto ko Hamailija, znači to je direktno tako bilo urađeno. Njima je kip bio Hamailija. Sve što im je trebalo, moralo je kod kipa da se ode, hoću li na put, kaže prvo pita kipa da mu kip kaže hoće li na put ili neće na put. Hoće li ovo, ne znam, sanju, ovo dođe kipovima priča, tu se njima ispovijeda, to je, znači, uzmite sad ljude koji nose Hamailije po 20-30 godina, skoro neko pokazuje jedan klip, kaže čovjek 40 godina nosi Hamailiju, šanse nema da mu uzmeš. Gine, ne daje i slučajno, kada odmah ću da umrem ko mi uzmete Hamailiju. Znači on se privezao za to i završeno. E tako treba da se priveže za Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne za Hamailiju. Ne za ništa što je materijalno na svijetu. Hamailija je materijalna. Prvo da se otvori, Allah najbolje zna što ima unutra. Jer u 99% tih Hamailija neispravne su, nema ništa unutra. Hajde, i kad kažem neispravno su, mislim, napisano, odnosno nije ništa napisano, prevar obična. A i to što se napiše oko toga opet razilaženje, smije da se nosi ili ne smije. Ja čim mišljam da ne smije da se nosi uopšte. Hamailija, kažem, da ne smije, koja je šta? Koja je harfovima, arapskim, Kur'an i hadis, tako dalje, ne treba da se nosi. Ne smije da se nosi. Kažem, ja čim mišljam ispravnije. Skoro sam čuo da su bili neki dersovi oko Hamailija. Ljudi pričaju kada to treba, to čuva, to ne čuva, to Allah čuva. I kogod kaže Hamailija čuva, mnogo opasna stvar, mora da učini širk da izađe iz vjere. Hamailija nikoga ne čuva. Allah je taj koji čuva. I kad se čovjek osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala i traži zaštitu od Allaha, on treba da se opusti, a onaj koji nosi Hamailiju rizično mu je i nije dobro. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Ima ljudi koji su mimo Allaha uzeli druga božanstva. Vole ih kao što bi trebao da se Allah voli. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ. E sad ovdje Allah subhanahu wa ta'ala podlači. Ali pravi vjernici mnogo više vole Allaha nego ti što vole svoje kipove. Odnosno svoje lažna božanstva. E tu čovjek treba da ispravi, što kažu, svoje vjerovanje. Ako on može 24 sata da se vraća na to svoje obično lažno božanstvo, koliko bi mi trebali tek da volimo Allaha subhanahu wa ta'ala i da se vežemo za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Islamski učenjaci postavljaju tačke ili postavljaju djela preko kojih čovjek da vidi voli li Allaha subhanahu wa ta'ala ili ne voli. Da mi sami provjerimo, odnosno da nam to bude kao neko mjerilo, jesmo li stvarno oni koji iskreno vole Allaha ili nisu. Na prvom mjestu kaže da sve što radi, radi striktno radi Allaha, ihlas. Potpuna iskrenost. Potpuna iskrenost. Klanjam samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne znam ti, to sam uradio samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Obišao sam rodbinu samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Podijelio sam sadaku samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Obavio sam hač samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne treba niko da mi govori ni to, ništa, sve završeno. Nema potrebe. Neću da se uvrijedim ko me ne zove neko, ko mi ne kaže ni hađije, ko mi ne kaže ni ovo, ništa, ni to me ne interesuje. Ko me hvalili, ko me kudili, sve mi je isto. Sve mi je isto, znači ništa ne mijenja u svemu tome. E kažu, to je ono da je striktno radi Allaha subhanahu wa ta'ala učinjeno djelo. Druga stvar koja je mnogo bitna jeste preko Kur'ana se poznaje koliko ko voli Allaha subhanahu wa ta'ala. A da li smo svjesni da je to Allahov govor? Pazite, direktno, znači imamo direktno Allahov govor sa nama i onda dođu ljudi, sve je drugo naučio, ne zna da čita Kur'an. Čita novine, čita časopise, prati serije, prati, voliš Allah, kako ne volim, nemo me to pita, znaš iš Kur'an, vala, nešto nisam još naučio. A što je bilo u seriju, vala, vidjeli što uradio na gore, sad to ne realiti, sve sam ono gledao, i sram i bilo što rade. Što nisi naučio Kur'an, vala, to nešto ne mogu da zapamtim. Vala, ni ne trudiš se. Da to ne možeš da zapamtiš. Ili mlad insan koji ne zna da uči Kur'an. Znači on još nije shvatio šta je zapravo vrijednost Kur'ana i da je to jedno od glavnih mjerila da se izmjeri koliko voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Pazite šta su govorile prve generacije. Pokušavaj da se približiš Allahu sa čim hoćeš, ali nećeš mu se približiti ni sa čim kao što se približavaš sa njegovim govorom, odnosno sa Kur'anom. Pokušavaj da činiš druga djela koliko hoćeš,
Druga dobrovoljna djela. Ali se nećeš približiti Allahu ni sa čim, kao što se možeš približiti sa Allahovom knjigom, odnosno čitajući i proučavajući Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu. Kaže dalje Abdullah ibn Mas'ud, ko istinski voli Allaha i voli poslanika, voli Kur'an i ne odvaja se od njega. Ko istinski voli Allaha i voli poslanika, voli Kur'an i ne odvaja se od njega. Skoro sam slušao jednog šeha kad govori, kaže neki mladić, eto alhamdulillah, Allah mu dao, krenuo pravim putem, uputio se, počeo da uči Kur'an, učio Kur'an i kaže on ne može da ode u bolnicu, piti ga što ne ideš u bolnicu, kaže strah me, prekinut će me tamo učenje Kur'ana, moram učim Kur'an, imam to, to je moje glavno djelo koje radim i to mi je najljepše na svijetu, ljepše mi je, ne znam di koja bolest, sve to trpeću, samo nemoj da me odvajate od Kur'ana. Samo nemoj da me odvajate od Kur'ana. Znači čovjek kad zavoli Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu, kako kaže Osman radijallahu anhu, onaj koji, čije srce čisto i ko zavoli Allaha subhanahu wa ta'ala, ne može se njegovo srce zasititi Kur'ana nikad. Ne može se nikad zasititi. Pazite, sramote, kažem ponovo, sramote, velike škole Kur'ana. Svi mi, evo imamo sad i ovdje kod nas, utorkom i petkom, ko hoće da uči Kur'an, ko hoće da nauči sufar, nemoj se sramite, to je znači pola sata nakon je cije ostanemo i imaš 15-20 dana, počneš da učiš Kur'an, to je velika Allahova blagodat. U sve džamije, skoro širom Novog Pazara, možete to da što kažu, priuštite sebi, ima ljudi koji će vas podučiti i ne treba čovjek da se stidi. Wallahi, kad je u pitanju, ne znam ti, da se zaradi para na sva što je čovjek spreman i ode, ništa ga nije sramoti, a kad je kod emek da nauči Allahovu knjigu, šeite mu prosi, pa nemoj sramotate, pa šta kad on bude ispravio, pa ti nemoj tako, bolje nemoj da znaš nego to. Neuzubila, znači šeitan sa svih strana prilazi samo da te odvrati od tog najboljeg djela koje ima, a posebno zima, zato smo i napravili ove naše kurseve i ove naše, što kažu, halke Kur'ana, da budu ovako zimi kad imamo dovoljno vremena, mi ostajemo sat vremena nakon jacije, znači sat vremena imaju ljudi, uče teđvit, uče harfove, uče koće na pamet, sve ima. Zato nemojte da propustate ovu priliku, Allah najbolje zna hoće li biti neka sljedeća prilika ili neće nakon toga. Također od stvari koje se spominju da čovjek treba da izmeri da li voli Allaha subhanahu wa ta'ala ne voli, jeste zikr. Jeste zikr. Jedan od selefa kaže, vallahi ja znam kad me Allah voli. Pa ga pitaju i kad? Kaže, kad ga spominjem, jer ja se njega sećam. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže, fadhkuruni adhkurkum, sjetite se vi mene pa ću ja vas sjetiti. Svaki put kad se ja sjetim da zikrim i da izgovaram, znači la ilaha illa vahdu la sharika la subhanallah alhamdulillah allahu akbar tako dalje, znam da me Allah subhanahu wa ta'ala voli, jer ne bi me nadahnuo u tom trenutku da izgovaram to da me ne voli. E sad čovjek opet da se preko zikra pogleda šta i kako. Kažu dalje, od stvari ako hoćeš da vidiš voli te Allah te ne voli, 5 dnevnih namaza u džematu, to su osnovne stvari. To su osnovne stvari. Onda od tih stvari jeste i ostale nafile, da se čovjek približava Allahu subhanahu wa ta'ala preko nafila, da prati dersove i da se druži sa pobožnim ljudima, da savjetuje ljude, da sabori na iskušenjima koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala dao. U hadisu kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. hadis kuci, neće se rob približiti Allahu ni sa čim dražim nego sa farzovima. Farzovi su znači najbitniji. Farzovi smo rekli, šta su farzovi? 5 dnevni namaza, hač, post, tako dalje. Nakon toga, kaže, neće čovjek prestati da se Allahu približava preko nafila. Non stop se Allahu približavaš preko nafila, ali kad završiš sa farzovima, sve dok uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ne postane oko kojim čovjek gleda, ne postane uho kojim čovjek sluša, ne postane ruka kojom čovjek dohvata, uzima, ne postane noga kojom korača, pa kad zamoli Allaha, Allah mu da, kad zatraži pomoć, Allah mu pomogne. Pazite hadis koji unosi veliku radost u srcima vjernika koliko treba insan da se pozabavi. Kaže, onaj koji hoće da se, što kažu, zapita šta je sa njim, suprotno ovome treba da bi vidio da li voli, odnosno koliko je slab u ljubavi prema Allahu spantara, da voli da ga ljudi vide kad radi djela, znači da se pretvara. Onaj koji se pretvara neka zna da njegovo srce nema ništa sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Onaj koji zapostavlja Kur'an neka zna. Onaj koji ostavlja farzove neka zna da nema ništa sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Onaj koji je u gafletu kad je zikr neka zna i to da nema, znači da je ljubav pala kad je u pitanju ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji se bavi ogovaranjem, prenošenjem tako dalje neka zna da od njega nema ništa. Još jedan primjer, tu završavamo. Navodi se da su ashabi, drugovi Allahovog poslanika, čuli jednog od njih, od ashaba, koji svaki put kad krene da im predvodi namaz,
prvo počne da uči suru kul huvala, prouči suru kul huvala, pa onda uči neku drugu suru. Primjer, sad dođe čovjek, krene, hoće da klanja saba namaz. I završi Fatihu, nakon Fatije, kul huvallahu ehad allahu samed lem jelit velem jelit velem jelit velem jelit velem, nakon toga krene da uči suru Bekara. I tera suru Bekara, tera. Pa su sahabi rekli, ovaj čovjek se čudno ponaša, hajde vidimo što ovo rade, pitamo Allahu poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Pa su pitali Allahu poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, kaže Allahu poslanika, taj čovjek radi to. Kaže, dovedite ga. Pa ga pita Allahu poslanika, zbog čega to radiš? Kaže, vallahi ništa drugo, nego volim ovu suru koja spominje sifate Allahove spontara, koja uzdiže uzvišenog Allaha spontara. Reci, Allah je jedan, Allah je utočište svemu, nije rodio i rođe, nije i nikomu rava nije. Pazite, i nikomu rava nije. Pa ga Allahov poslanik Muhammed s.a.v. podržao i kaže, obavijesti ga da ga Allah voli. Odnosno, obavještava ga da ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli za to što je ovako se ponašao i veličao Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima još mnogo stvari, ali osjećam malo kao da je vrućina, malo vidim ljudi pospani. Uglavnom, nastavit ćemo ako Bog inša Allah nekom drugom prilikom. Allah vam dao svako dobro. Selamu alaikum, slobarkatu.